Protestni skup, jedan od 5 miliona, održan je četvrti put u Bogatiću. Okupljenim na platovu ispred zgrade Skupštine opštine večera su se obratili Goran Lacković iz Klenja, Radenko Petrić iz Badovinaca, pilot u penziji pukovnik Radovan Raković, a 9 zahteva upućenih opštinskoj administraciji kao i 5 prema Republici, prisutnima je pročitao poljoprivrednik Dragan Marković iz Salaša Crnobarskog. Zahtevi opštinskoj administraciji Bogatić. Pod jedan, vraćanje mesnih kancelarija u mesne zajednice gde su ukinute, na primjer u Klenju. Pod dva, mediji koji se finansiraju iz budžeta opštine Bogatić moraju biti otvoreni i objektivni. Prestanak informacije vladajuće opštinske garniture, pravovremeno i objektivno informisanje javnosti o temama bitnim za lokalnu zajednicu. Pod tri, raskidanje svih ugovora o povremenim i privremenim poslovima, kupovina glasova novcem poreskih obveznika. Novac od toga preusmjeriti na finansiranje poljoprivrede i nastavak radova na kanalizaciji. Prekid prakse davanja jednokratnih novčanih pomoći koje je predstavljao jedan vid kupovine glasova. Mesečno objavljivanje informacija o trošenju budžetskih sredstava na sajtu opštine Bogatić. Sve odluke opštinske administracije koje su od javnog značaja moraju biti objavljene na sajtu opštine Bogatić. Izveštaj državne revizorske institucije o zakonitosti trošenja novca iz opštinskog budžeta u celosti mora biti objavljen na sajtu opštine Bogatić. Objavljivanje svih informacija vezanih za projekat stoljeća toplovod Bogatić sa obrazloženjem zašto je vrednost projekta menjana i zbog čega su probijeni svi rokovi. Ukidanje svih zloupotreba javnih resursa u privatne svrhe, službeni automobili, poslovni prostor i zloupotreba javnih objekata u privatne svrhe, sportske sale, domove kulture, zemljoradske zadruge i drugo. Zatim zahtjevi prema Republici, dopuniti sporazum sa narodom, naznakama ekonomske politike koje će voditi subvencije domaćim investitorima, pre svega poljoprivredi, donošenje zakona o bankrotstvu, kojim bi se spriječilo propadanje dužnika i pretvaranje u socijalne slučaje na teret države. Izmjena položaja javnih beležnika i izvršitelja u pravcu provođenja u sistem državnih službenika koji bi platu primali iz budžeta Republike, što bi omogućilo brzo smanjenje naknada i troškova. Deklarisanje je neprihvatljivo svako priznanje takozvane Kosova kao nezavisne države i otcepljenje bilo kojeg dela teritorije Srbije. Posebno ukazati da su kadrovi vladajućih stranaka prepreka preprodu Srbije i da će morati svoju kompetentnost da dokažu na konkursu za ponovni prijem u državne organe i organe lokalnih samouprava. Poruka Radenka Petrića okupljenima bila je da je neophodna promjena državnog sistema i stvaranje uslova dostojnih čoveku, a dodao je i da mu je želja da svoju decu vrati iz inostranstva na ognjište sa kog su skupak pre nekoliko decenija krenuli. U ime Udruženja sindikata penzionisanih vojnih lica Srbije građane je pozdravio pukovnik Radovan Raković i naveo da je to udruženje u proteklom periodu organizovalo preko 20 protesta na kojima su hteli da upoznaju javnost i vlast sa nezadovoljstvom penzionera. Istina je na našoj strani. Na našoj strani je i moć naroda koji nije zadovoljan. Slušanje svakodnevnih laži i življenjem u svaki dan u sve lošim i lošim uslovima. Poštovani građani, mi iz Udruženja sindikata u proteklih nekoliko godina organizovali smo negde oko 20 protesta na kojima smo hteli da upoznamo i javnost i vlast sa nezadovoljstvom nas penzionera, sa stanjem i sa pljačkom penzionera. Mi smo uspeli nešto uličnim protestima, nešto preko međunarodnih institucija, da prisilimo vlast da povuče zakon o privremenom načinu isplate penzija. I on je ukinut krajem prošle godine. Ali nismo uspeli da nateramo vlast da nam vrati oteti novac. To ćemo uspeti jer idemo putem prema Evropskom sudu za ljudska prava i idemo prema Ustavnom sudu da Ustavni sud proceni taj zakon neustavnim. Pre početka tradicionalne šetnje, Goran Lacković najavio je sledeći skup narednog četvrtka na isto mesto od 19 časova,
a okupljeni su potom krenuli u protestnu šetnju ustaljenom trasom. Small.